Odbornici Skupštine opštine Šid danas su odlučivali između ostalog o izveštajima o radu naših kulturnih ustanova. Izveštaj o radu Muzeja naivne umetnosti Ilijanu umjesto direktorke Marije Pokrajac, koja je odsutna iz zdravstvenih razloga, obrazložio je viši kustos Radovan Sremac, ističući da je ponovo, nakon 10 godina pauze, uspostavljena saradnja sa galerijom slika Sava Šumanović. Na ovo izlaganje reagovao je predsjednik opštine Šid Zoran Semenović, posebno apostrofirajući da između ovakve dve ustanove kulture od izuzetnog značaja, ne samo za našu opštinu već i šire, mora i treba da postoji saradnja. Direktorka Narodne biblioteke Simeon Piščević Slavica Varničić govorila je o zanimljivim statističkim podacima kada je u pitanju ova ustanova. Između ostalog, da je u toku prošle godine ukupan broj korisnika iznosio 5450, u okviru kog je upisano 424 novih. Biblioteka je tokom 2021. godine nabavila 1850 novih naslova, poklonila 287, a od građana dobila na poklon 756 knjiga. Izveštaj o radu danas je usvojen i Kulturno-obrazovnom centru. Ja bih izdvojila samo da smo u 2021. godini u centru evidentirano ukupno 3918 korisnika. Otvoreno je 2486 predmeta, što na zahtev korisnika drugih institucija ili po službenoj dužnosti. Ukupan broj lica pod starateljstvom u Centru za socijalni rad u 2021. godini je bio 203, znači doneto je 203 rješenja o postavljanju privremenog staratelja. Centar za šit također je doneo 56 rješenja o postavljanju privremenog staratelja maloletnim migrantima, što je doprinjelo ukupnom broju dece pod starateljstvom. Stručna služba u Centru za socijalni rad dostavila u 2021. godini 39 nalaza i mišljenja drugim institucijama i organizacijama, 120 nalaza i mišljenja po zahtjevima suda u raznim sudskim postupcima. Ono što je još značajno da izdvojim, da je u 2021. godini doneto 537 rješenja o priznavanju prava na jednokratnu novčanu pomoć. Centar za socijalni rad imamo dva izvora finansiranja. Znači, od strane opštine Šid je utrošeno 16.575.995 dinara 97 para. Tu su sad opet taksativno navedene sve stavke po kontima. Ukoliko neko ima pitanja, ja ću naravno obrazložiti. Dok od strane ministarstva smo utrošili 22.299.422 dinara. Odbornici su usvojili izveštaj o radu za 2021. godinu galeriji slika Sava Šumanović, turističkoj organizaciji, ustanovi za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan i predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković Šilja. Zatim se prešlo na izveštaje za svih 19 mesnih zajednica u opštini. Za 2021. godinu planirali smo 70.829.000 za zadovoljenje opštih potreba stanovništva i održavanje infrastrukture. Od toga je izvršeno 46.170.680 dinara, što je nekih 65,18%. Kako vidite, budžet je skroman, ali ipak smo se trudili da u svakom selu odradimo one osnovne stvari za zadovoljenje stanovništva, udruženja građana, dece, sportista, kulturno-umetničkih društava. Od navedenih utrošenih 46 miliona, to je govorim objedinjeno za svi 19, za stalne troškove, struja, voda, telefon potrošeno je oko 10 miliona, plate zaposlenih oko 16, troškovi održavanja 3 miliona, a ostalih 15 miliona utrošeno je za tekuće popravke objekata. Kapela u Ljubi u Berkasovu je završena, popravke mesnih zajednica, popravke Doma kulture, nasipanje atarskih puteva, održavanje kosačica, goriva, održavanje zelenih površina, grobalja, znamo da smo mnogo nacionalna sredina, da imamo u svakom selu 3-4 groblja, tu je potrošeno oko 2,5 miliona. Javnom komunalnom preduzeću javna rasveta usluge i održavanje data je saglasnost na izmene i dopune programa poslovanja, a javnom komunalnom preduzeću standard za kreditno zaduženje.